otkriće. Japanci su bombardovali asteroid, pa na njemu našli dokaze o vanzemaljskoj civilizaciji. Japanska nacionalna svemirska agencija JAXA poslala je svoju letelicu Hayabusa 2 u orbitu oko Ryugua, koja je bombardovala asteroid koji kruži oko sunca na oko 300 miliona kilometara od zemlje kako bi iskopala neki materijal sa njene površine da bi ga proučila. Ryugu kruži oko Sunca između orbite Zemlje i Marsa. Letelica je lansirala bakarnu bombu veličine teniske loptice, stvarajući krater na površini asteroida. Jaksa je objasnila da je bombardovanje asteroida otkrilo zapanjujuće detalje o svemirskoj steni izlažući između ostalog njen sastav i starost. Asteroid udaljen 300 miliona kilometara. Udar koji je proizveo mali nosač SCI kompanije Hayabusa 2 stvorio je krater na površini Ryugua, širok približno 10 metara. Projektil čija je težina bila oko 2 kilograma, ispaljen je brzinom od 2 kilometra u sekundi. Letelica je lansirala SCI 5. aprila 2019. godine. Rezultant je bila kolona izbačenog materijala koji je svemirska letelica uhvatila dok je preletala oblak ruševina. Analiza ostataka prikupljenih svemirskom letelicom koji su sproveli naučnici sa Univerziteta Kobe i objavili u Science-u, sugeriše da je Ryuguova površina stara oko 8,9 miliona godina, dok drugi modeli sugerišu da bi površina asteroida mogla biti stara oko 158 miliona godina. Naučnici kažu da je, iako je Ryugu napravljen od materijala starih do 4,6 milijarde godina, Asteroid mogao da se stopi sa ostatima drugih slomljenih asteroida pre samo oko 10 miliona godina, objasnio je Masahiko Arakawa, vodeći istraživač studije. Dalje, naučnici sugerišu da je Ryuguova površina napravljena od materijala bez kohezije, sličnog rastresitom pesku. Broj i veličina kratera uočenih na steroidima kao što je Ryugu, mogu se koristiti u narednim studijama za određivanje starosti i površinskih svojstava asteroida. Međutim, ove studije zahtevaju opšte razumevanje prirode stvaranja kratera. Zakoni o skali kratera koje se često izvode iz laboratorijskih eksperimenata ili numeričkih simulacija. Arakava i njegove kolege koriste zabažanje iz eksperimenta udara SCI za testiranje zakona o skali kratera i dobijanje novih podataka bez presedana sa površine Ryugua. Krater sa veštačkim udarom opisuju kao polukružni sa podignutim obodom, središnjom rupom i asimetričnim uzorkom izbacivanja, možda zbog prisustva velike zakopane stene u blizini mesta udara. Rezultati sugerišu da je krater rastao u režimu kojim dominira gravitacija i da je veličina kratera ograničena lokalnim gravitacijonim poljem, otkrićem koje, prema autorima nove studije, ima implikacije na procene površinske starosti asteroida. Svemirska letelica Haibusa 2 stigla je do asteroida Zemlje 162173 Ryugu u junu 2018. godine, utvrdivši da je ovo kosmičko telo dugo kilometar prekriveno kamenjem veličine do oko 160 metara. Površina je prekrivena regolitnim slojem sastavljenim od gromada i granula. Nakon uspešne misije, Jaksa je naredila da letilica započne putovanje nazad na zemlju, u novembru 2019. godine, a žuriranje događaja 2021. Japanska misija uspešno isporučila uzorke asteroida na Zemlju, omogućavajući stručnjacima da dobiju do sada neviđen pogled na materijale koji su nastali tokom najranijih faza sunčevog sistema. Kao što je objasnila Jaksa, mnogo čestica većih od jednog milimetra pronađeno je u obe komore A i C. Čini se da su čestice u komori C obično veće od onih u komori A. Materijal komore C prikupljen je tokom drugog dodira, što se očekuje da sadrži podzemni materijal izbačen iz stvaranja veštačkog kratera. U jednom od kontenjera koje je letilica napunila površinskim materijalima sa asteroida, neočekivano se nalazio artefakt veštačkog porekla. Taj zapanjujući podatak govori da je na asteroidu boravila neka misija nepoznate civilizacije. Svemirska letelica se trenutno nalazi na udaljenosti od 21.262.651 km od Zemlje, krećući se ka sledećem cilju misije. Misija je produžena najmanje do 2031. godine, kada se očekuje da će se letelica sastati sa asteroidom Ki-26 iz 1998. godine, kako bi ga proučila. Dakle, Japanska agencija za aerokosmičko istraživanje, skraćeno JAXA, je nacionalna istraživačka i razvojna agencija za aerokosmičko istraživanje i razvoj, To je Japanska državna agencija odgovorna za istraživanje u vazduhoplovstvu i svemiru. Osnovana je 1. oktobra 2003. godine od tri do tada nezavisne institucije odgovorne za svemirska pitanja ISAS, NASDA i NAL, koje su jedinjene u novu jedinstvenu organizaciju nazvanu Japanska aeronautička i svemirska istraživačka agencija. JAKSA je do danas već lansirala nekoliko satelita i učestvuje u misijama poput istraživanja asteroida i planiranju misija na mesec. Za lansiranje tehnoloških, meteoroloških, navigacijskih, telekomunikacijskih i sličnih satelita JAKSA koristi Nazdinu H2A raketu, dok za naučne misije koristi Isasovu M5 raketu na čvrsto gorivo. Osim toga, u kooperaciji sa inostranim partnerima, JAXA razvijaju prvu svetsku raketu pogonjenu tečnim prirodnim gasom. Japanski svemerski program je u okviru ISAS-a najveći uspeh ostvario u području rengijenske astronomije, dugobazične interferometrije, posmatranju Sunca i istraživanju magnetosvere u maju 2003. godine ISIS je lansirao sondu Hayabusa s ciljem prikupljanja i povratka na zemlju uzoraka sa jednog asteroida. Avgusta 2004. ISIS je uz pomoć suborbitalne rakete lansirao na visinu od 122 i 169 km dva prototipa sunkevih jedrijelica. Nazda je bila najaktivnija u području telekomunikacijonih i tehnološko-istraživačkih satelita, te u području promatranja planete Zemlje. Nazda je također razvila i japanski eksperimentalni modul za međunarodnu svemirsku stanicu, te bila odgovorna za uvežbavanje japanskih astronauta i pripreme svemirskih misija sa ljudskom posadom. Prva uspešna svemirska misija pod Jaksinom upravom, postavljanje satelita u orbitu, izvedena je početkom 2005. godine iz svemirskog centra Tanegashima uz pomoć H2A rakete, a nakon toga je uspešno lansirano još nekoliko misija u području rengenske astronomije, eksperimentalnih satelita i posmatranju planete Zemlje. Jak se namerava da u službu uvede svoju novu H2B raketu, da lansira dugo odgađanu automatsku misiju na mesec, da lansira nekoliko astronomskih misija, telekomunikacijskih satelita, jedan od tri navigacijska satelita, nekoliko satelita za prikupljanje informacija, te da lansira satelite za merenje i nadzor stakleničkih gasova i padavina u saradnji sa NASA-om i drugim zemljama. Neke misije bit će dopunjene dodatnim teretom, pa će tako Astro F biti lansiran u društvu jedne testne sunčeve jedrilice i eksperimentalnog satelita. Postoje planovi složenih letelica u području rengenske astronomije, infracrvene astronomije i interferometrije. Takođe u planu je još jedna misija na mesec, Zatim misija lansiranja sunčeve drilice prema Jupiteru te slanje sonde na Veneru. U kooperaciji sa ESOM, JAXA planira da razvije novi rengijski teleskop te lansiranje zajedničke sonde prema Merkuru. U isto vrijeme nastavit će se misije vezane za Međunarodnu svemirsku stanicu i istraživanja ponovno upotrebljenih lansirnih vozila te razmatrati buduće misije na mesec sa ljudskom posadom. Uz razvoj raketa i ostalih svemirskih sistema, JAKSA također razvija i tehnologiju za nadzvučni transport ituće generacije sa ciljem razvoja avijacije koji bi mogao prevoziti 300 putnika pri dvostrukoj przini zvuka, te tako postao komercijalna zamena za Concorde. Međutim, Japanske aeronautičke kompanije, poput Mitsubishi Heavy Industries, za sada su pokazale samo ograničeni interes.